Francuska je posljednjih godina izrasla u vodećeg oponenta proširenja Evropske unije na Zapadni Balkan. Uverenje da je dalje širenje EU duboko nepopularno kod birača rukovodilo je francuske političare da blokiraju različite korake u ovom procesu. Prvo do sada istraživanje javnog mnijenja na ovu temu ukazuje da je u pitanju možda pogrešna računica. Istraživanje javnog mnijenja pokazalo je da iako se većina Francuza protivi prijemu balkanskih zemalja u Evropsku uniju za tri četvrtine njih to nije pitanje od velikog životnog značaja. Na samitu Evropske unije Zapadni Balkan u Sofiji 2018. godine francuski predsjednik Macron polio je hladnom vodom nade za brzi prijem Balkana, poručivši da Evropska unija ne može da razmišlja o daljem širenju dok se iznutra ne reformiše. U više navrata Macron je rekao da je Evropska unija pogrešila što je prijem u članstvo proglasila za jedinu politiku prema Zapadnom Balkanu. Tokom televizijske debate u Francuskoj pred izbore za Evropski parlament 2019. godine od 12 predstavnika izbornih lista, njih 10 je reklo da ne podržava članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Raširena percepcija o nepopularnosti i zamoru od proširenja postala je opšte mesto francuske politike. Međutim, istraživanje Fondacije za otvoreno društvo iz Brisela, sprovedeno na značajnom uzorku tokom 2020. godine, pokazuje da za većinu Francuza prijem balkanskih zemalja nije pitanje od velikog značaja. Dok 53% ispitanih Nika misli da bi prijem Turske imao negativan uticaj, manje od 26% njih veruje da bi ulazak Zapadnog Balkana u EU imao bilo kakvog uticaja na njihove živote. Da li to znači da predsjednik Emmanuel Macron i drugi francuski političari zapravo greše ako procenjuju da bi birači na izborima kaznili podršku prijemu Zapadnog Balkana u Evropsku uniju? Ipak protivljenje prijemu Zapadnog Balkana u Francuskoj je među najvećima u Evropi. Skoro 60% Francuza misli da bi članstvo balkanskih zemalja bila loša ili vrlo loša stvar. U slučaju Srbije 22% Francuza podržava prijem, dok je 60% protiv. Najbolje stoji Crna Gora sa 27% podrške i 49% protivljenja, a na začelju su Albanija i Kosovo sa 20% odnosno 15% podrške.